Kao što su Zlata Kogelnik, Šemsa Kurbegović, Marko Pavković i Rade Stupar, dojeni prijedorskog pozorišta osjetili radost novine. Kada je Prijedor davne 78. godine dobio svoj teatar, takvu radost osjećaju sadašnji prijedorski glumci i to zahvaljujući obnovi prijedorskog pozorišta. Nakon decenije neuslovnog rada, prokišnjavanja, prijedorsko pozorište napokon je dobilo novi krov nad glavom. Glumcima koji teatar doživljavaju ne kao drugu, već kao prvu kuću, škripa, buka, voda, vjetar, to jeste teški uslovi rada, nisu otežavali da svoje uloge iz predstave u predstavu odigraju maestralno. Zato i sami kažu, novim daskama koje život znače, raduju se mnogo. Ja mislim da je nemoguće sad to ispričati kolika je sreća. Ne govorim samo u svojime, mislim da sve moje kolege i glumci i svi radnici u pozorištu da se radujemo baš kao mala djeca. Jedno vrijeme smo čak dolazili i fotografisali svaki dan ove radove da vidimo kako to izgleda. Zaista, mislim, to je baš velika stvar za nas. Raznobojni lavori, šerpe pa i najloni. Dugo vremena prilikom većih padavina bili su sastavni dio pozorišne scene. Mnoge predstave igrane su u hladnom pozorištu. Čuvena srpska drama odigrana u maju mjesecu 95. godine, koja je pobrala mnoge nagrade i simpatije, također je izvedena u skoro nemogućim uslovima. Iako su glumci bili u prilici narušavanja sopstvenog zdravlja, zbog ljubavi prema pozivu i kada je bilo najteže, nisu odustajali. Zamislite u maju mjesecu kad ste na sceni koja je velika i otvorena i duva sa svih strana, mi govorimo teksta, para izlazi kao da izlazi dim od cigareta, maj mjesec. I tada sam dobio upalo oba plućna krila 10 dana pred premijeru, normalno zbog jednog vojska ne stoji i nismo mogli da čekamo. Jako je bitno da Prijedorčani razumiju da im se pozorište imenom i prezimenom zove pozorište Prijedor. Barem po rimskoj definiciji grad nije grad ako nema kanalizaciju, vodovod i pozorište. Mnogo veći gradovi imaju vodovod i kanalizaciju, a pozorište ne, što grad Prijedor ima. Da je pozorište sraslo sa gradom govori to da je i te daleke 78. godine pozorište napravljeno sredstvima samih građana, što se isto ponavlja i sa njegovom obnovom. Iako mu je trebalo 3 decenije da naraste, dobivši još jedan sprat i novi krov, pozorište kreće u nove pobjede. Srpska drama, Pokondorina tikva, Duplo dno, to su predstave koje su rađene u gotovo nevjerovatnim uslovima, nešto što je Siniša Kovačević jedan put nazvao teatar od štapa i kanapa. Sada to više neće biti tako. I ovo više nije teatar od štapa i kanapa. Jedan od najuspješnijih ansambala ne samo u Republici Srpskoj, nego i u BiH, o čemu svjedoči 6 nagrada na najstarijem i najznačajnijem pozorišnom festivalu BiH u Jajcu, dobija nove uslove za rad. U nadograđenom dijelu naći će se nove prostorije, a sve zarad boljeg funkcionisanja same ustanove. Iz tog razloga smo u tom nadograđenom dijelu insistirali da se nađu glumačke garderobe koje se sada gore sređuju. Insistirali smo da dobijemo prostor za krojačnicu, za ostavu kostima, predstava koje su aktuelne, koje se igraju. I ono što je veoma važno gore, dobijemo 2 mini apartmana u koja možemo da smjestimo gostujuće glumce i reditelje. Ono na što će pozorište Prijedor morati još sačekati jeste zamjena dotrajalog tonskog i svjetlosnog parka, koji je i sam star koliko i ovo pozorište, a glumci i ostali zaposleni se nadaju da će i to u skorije vrijeme biti riješeno.